بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وقال ربنا عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وبعد Početkom 19. vijeka dešava se poznati prvi srpski ustanak pod vodstvom Karađorđa, ustanak protiv turske carevine, odnosno ustanak velikim dijelom protiv Bošnjaka koji su tada živjeli u Srbiji. 1806. srpska vojska na čelu sa Karađorđem zauzima Beograd, koji je dobrano bio bošnjački grad. Beograd koji je imao nekoliko stotina džamija, kako to navode historičari. Ono najmanje što sam čuo od jednog poznatog historičara porijeklom iz Crne Gore, Bošnjaka, koji kaže da je Beograd imao 90 džamija, znači to je najmanja cifra koja se spominje. 1809. godine srpski ustanici osvajaju Sjenicu, poznato mjesto u Sandžaku, odnosno u Novopazarskom Sandžaku, prave jednu vrstu pokolja, jednu vrstu genocida, da bi 1813. združena bosanska, odnosno bošnjačka vojska s jedne strane Drine, sa druge strane Drine se spojila. Kaže se u historijskim navodima da su Bosanci s ove strane, znači Drine, preplivali Drinu, spojili se sa svojom braćom Bošnjacima u Sandžaku i drugim Bošnjacima iz drugih dijelova Srbije, a zatim se desio veliki boj, mjesto Zasavica kod Šapca 1813. godine, gdje je srpska vojska protiv bošnjačke nastupila sa 30.000 vojnika. Bošnjačka vojska im je nanijela veliki poraz, kaže se da je 20.000 bilo ubijeno, te 30.000 srpske vojske, da je 20.000, znači bilo ubijeno, 10.000 se predalo zarobljeno ili se udavilo u Savi bježeći sa mjesta boja. Vrata Beograda su tako bila osvojena. Bošnjaci pobjedonosno ulaze u Beograd, ponovo osvajaju Beograd, vraćaju ga u ruke turske osmanske carevine, vraćaju ga znači u muslimanske ruke. Izvori govore da su nad Stambolom tri dana gruhali, kako se to kaže, topovi u čast slave Bošnjaka i njihove pobjede i ponovnog vraćanja Beograda u ruke turske osmanske carevine. Zanimljivo je spomenuti da krajem 18. početkom 19. vijeka je još jedan slavni Bošnjak, opet nama veoma malo poznat, gotovo nikako, čini jedan također historijski uspjeh ili događaj i za svjetsku scenu, pogotovo za bošnjačku historiju. Naime, 1799. godine, znači na kraju 18. vijeka, čovjek poznat kao Ali Džezar Paša, Bošnjak, porijeklom iz Hercegovine, nanosi poraz čuvenom Napoleonu Bonaparti. To je poraz koji se desio, odnosno boj koji se desio kod pomorskog mjesta Aka u Siriji. Naime, Ahmed Džezar Paša nanosi prvi poraz Napoleonu Bonaparti, znači prva bitka koju gubi ovaj slavni vojskovođa i osvajač, desila se u Siriji pod vođstvom Bošnjaka Ahmeda Džezara Paše, koji je znači 1799. godine nanio taj poraz Napoleonu Bonaparti. 4 godine ili 5 godina nakon toga, navode izvori različito, otprilike 1804. znači kad počinje prvi srpski ustanak, Ahmed Džezar Paša je preselio, umro i otišao sa ovog svijeta. Nalazim za shodno spomenuti ovog čovjeka, jer je to jedna od persona o kojoj zaista njegov narod ništa ne zna, iz razloga što se bošnjačka historija ne uči ni u školama, ni na fakultetima. Tako da ime Ahmeda Džezara Paše treba ostati upisano zlatnim slovima u bošnjačkoj historiji. Kad govorimo na temu ko smo mi Bošnjaci, neizostavno ovoga slavnog, velikog čovjeka, velikog vojskovođu, velikog generala, treba s velikim poštovanjem ispomenuti. Molim Allaha uzvišenog da nam osvijetli puteve hajra, da nas uputi njima, da nam pokaže, ukaže na svoj pravi put, da nam poveća uputu i da bude sa nama zadovoljan kako mu bilo od najdražih i na dunjalu koji na hiretu,
i najbližih njegovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem u dženetu al-Firdaus, u dženetu Naim. Amin ya rabbal alamin.